Nekada su pjesnici, prije recimo 40 godina kad sam ja bio jako mlad, bili zvijezde. Zlata Bujan Kovačević bi bila sigurno zvijezda da nisu nekakva nakazna vremena u kojima intelektualizam propada. Sjajna ženska pjesnikinja koja piše o svemu i svačemu, o svojoj intimi, tuđoj intimi. Naime, ona je gore iz Hreljina, to vam je ponad Rijeke, inače kraj koji ja obožavam i tako to, pa je odlučila pisati i čakavsku poeziju. Mater joj je kajkavka, nemam pojma otkud, pa je pisala i kajkavsku poeziju, i štokavsku poeziju, i dječju poeziju, i razne druge neobične forme koje su je definitivno učinile važnom pjesnikinjom Hrvatske. Jeli, ovaj zlatni lijer, ne znam ni što bi to moglo značiti, nisam provjeravao, je vrhunac njezine karijere, gdje je ona sažela, odnosno ne ona, nego neki urednik, sve ono što je ona u životu otprilike napisala, to je, čudesa su tu. Inače, gospođa je živa, ima 90 godina. I čudesno je to da neko sa 90 godina ima takvu energiju, i radnu, i životnu, i spremna je putovati, i spremna je živjeti život. Dakle, dame i gospodo, sve je u glavi. Inače, igrom slučaja, Koko Kovačević je bio moj prijatelj, suradnik na Hrvatskoj televiziji, inače isto tako i sin glasovitog Milovana Kovačevića, arhitekta, pa je naslijedio od tate brojne talente i radio animacije kad niko nije znao što je to, i bio glasoviti karikaturist Zagrebačke škole karikature. I jednu ću vam stvar obećati. Negdje ima tu monografija u kući, samo ju ne mogu naći trenutno, koju je radio moj punac. Dakle, da vidimo što je bio Koko Kovačević, koji je u krajnjoj liniji, evo, tu upravo na ovom stolcu svojedobno sjedio. Dakle, sjajni ljudi, intelektualci, ljudi koji imaju volje. Nažalost, Koko, već nema ponešto volje godinama, ali, kažem, Zlata Bujan Kovačević, svakako pročitajte, vidite. Dakle, više ljudi ne čitaju nikakve poezije, nikakve knjige. Hrvati čitaju pola knjige godišnje, bruka i sramota. Knjižnice su sve praznije, pa onda, molim vas ljudi, mi koji još imamo malo sklonosti za pročitat redak, dva, ajmo se potruditi, dakle, Zlata Bujan Kovačević.